Momir Savić kriv je po svih 8 tačaka optužnice jer je u periodu od aprila do septembra 1992. godine na području općina Višegrad i Rudo progonio, ubijao, zatvarao, silovao i mučio svoje žrtve, Bošnjake civile. Stoga ga vijeće ovog suda osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 18 godina. Optuženom se u skladu sa članom 56 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine izrečenu kaznu uračunava i vrijeme koje je proveo u pritvoru po rješenju suda počevši od 14.12.2007. godine do 17.12.2008. godine. Momir Savić saizvršilac je u ubijanju 10 Bošnjaka iz sela Drinsko u šumi Pušin Do, a sam je, i to pucajući mu u leđa i glavu, ubio jednog zarobljenog Bošnjaka u Rudom. Ubijstva, višestruko i višemjesečno silovanje i maltretiranje jedne žene u Višegradu, čiji je jedini grijeh bio što je udata za Bošnjaka, te progon po nacionalnoj i vjerskoj osnovi i zatvaranje 100 Bošnjaka civila, Momir Savić počinio je kao pripadnik neutvrđene paravojne formacije u vrijeme djelovanja Užičkog korpusa, a zatim kao komandir 3. čete Višegradske brigade Vojske Republike Srpske u periodu od aprila do septembra 1992. godine. Žrtve zločina i članovi njihovih porodica ogorčeni su presudom, čijem izricanju Momir Savić nije prisustvovao. On se naime od decembra prošle godine nalazi u kućnom pritvoru u Višegradu, odnosno brani se sa slobode. Jutros je rano, rečeno je u sudu, krenuo ka Sarajevu, ali zbog kvara na autu nije stigao. Ovog zločinca žrtve i svjedoci još se plaši. Malo je 18 godina koji je zločin počinio i da nije došao na lice pravde. Baš kad mu je presuda da se pokvari auto. Koje auto? Mislite li da će pobjeći? Ja mislim da hoće. Mislim da hoće. I mi nemamo bezbjednost nikako. Mi smo svjedoci svi po strahu. Za samo silovanje je trebao dobiti najmanje 10 godina. Za ovih 11, 15 koliko je ubio, izračunajte koliko je po jednom mjesec dana, da ne govorimo o uništavanju imovine, premlačivanju i trajnim invaliditetom. Ovo je amnestija. Sud je odbio zahtjev tužiteljstva da Momira Savića pritvore, pa će on do pravosnažnosti presude ostati u kućnom pritvoru. Upravo zbog toga iz udruženja Žena žrtva rata predsjednici suda uputili su zahtjev da tu odluku hitno preinači.